posljednji trenutak da završite napad, 10 sekundi i pogoda. Još samo 8 sekundi. 2 poena prednosti za Špance. Đorđević. 3 poena! 3 poena! Vreme je isteklo! Nemojte se ljutiti što sam začutao za trenutak. 71-70. Ja u svojoj karijeri ovo nisam doživao. Đorđević je postigao nešto fenomenalno. Nešto što se dogodilo samo u Manili. Shot clock running down, 4 seconds for Serbia. Bogdanović steps back with a three! Bogdanović with a troika! Katić, uručenje za Bogdanovića, Bogdanović sa sredine, evo je, još jedna! Partizan ima napad, Bertans za 3 poena, trojka Bertansa, timeout Radonjić! Milosavljević, nikog oko njega, kazna stiže, treća trojka Partizana za redom. Partizan za Bogdanovića se igra. Bogdanović, sekund i po, Bogdanović sa pola, neverovatno, dakle, pogodio Bogdanović iz naskoka sa pola terena. Lopta za Tomasa, Tomas, Bogdanović za titulu, Bogdanović pogađa trojku! Vreme nije isteklo, Kecman ide! Partizan je pobedio! Neverovatno! Ide trojka, šta se ovo desilo? Kecman je pogodio trojku! Kako je ovo utakmica? 6 desetinke bilo do kraja! Kecman je pogodio trojku! Šta kažu sudije? Šta se dešava? Ide trojka! Partizan je pobedio! Ide trojka! Partizan je šampion Jadranske lige! 4. titula za redom! Kakva je ovo sezona Partizana? Neverovatno! Proslavili su! Utrčala je cela klupa Cibone! Bilo je 6 desetinke do kraja utakmice! Svi su bili tu na parketu! Prilika da 4 sekunde pre kraja hrvatska reprezentacija dođe u vodstvo, što su i učinili hrvatski reprezentativci. Obradović, hoće li se ponoviti Istanbul i pogodak Obradovića! Pobjeda jugoslovenske košarkaške reprezentacije večeras ovde u Badaloni, poštovani gledalci. Trenutak, rekao sam, setio sam se trenutka kada je Obradović u Istanbulu u onom veličanstvenom finalu košarkaša Partizana u susretu sa Juventudom postigao pobedu za prvenstvo Evrope i evo sada pobede jugoslovenske košarkaške reprezentacije u osmini finala evropskog prvenstva u susretu sa Hrvatskom. Pobeda plavi 64-62. Motoroga for 3, his first three-pointer of the World Championship. I thought he looked over, Mike, when you said he was over. Huge three. Be a nice time for Manu Ginobili to step up and hit a shot, Michael. In the game from three-point range. That was his first bucket of the day and a huge one. Stojakovic comes right back. Mike, you love to see the... 4 segundos, ahí está Bogdanović, se la va a jugar de 3. Bogdanović, teška pozicija, Bogdanović! Trojka! Bogdana, ne poena Bogdanovića. 2 od 6 za 3 poena, ali kakva trojka u kom momentu. A Đorđević je to radio svoje vreme na terenu. Selektor Ivković je vratio u igru Divca i bravo. Sada su i Litvanci prešli na zonu 2-3, međutim mislim malo kasno, mi smo izuzetno šuterski raspoloženi. Pogledajte! 30 poena Aleksandra Đorđevića. 4 poena razlike, dosta imamo napad. Litvanci imaju velike probleme.
i vidite ova trojka Đorđevića vraća sve u normalu. 7. Marko Jarić za Gurovića, Gurović za 3. Trojka Milana Gurovića! 77-73! Vodi Jugoslavija, ali polako. Keša će pokušati Jao, kakav pogodak na 3 poena! Sa Danuškom! Majstore Marko! Neverovatno! Da vidimo da li ova trojka jeste! Svi naši igrači su na nogama, pogledajte ovo! Pa nemojte skačiti jedan put, skočite još jednom! Pa vidite kako je naša publika dočekala ovu trojku. 5 sekundi do kraja, Teodosić će pokušati nešto iz velike daljine za 3. Jao! Bravo, majstore! Medalju na prethodnom evropskom prvenstvu. Ana Daboj, Džajdi, onda prođe! Ovo su njegovi šutevi, Milosavljević baca, Milosavljević! Pogađa do 3/4 terena! Imala je putanju ova lopta, videla se odmah! I pogađa Milosavljević ovo! Treća njegova trojka, zaista neverovatan potez koji je zapalio dvoranu Pioniri. Se dobro snalazi Williams, Blažić je sam za izjednačenje. Da! Čeka se Bogdanović. Bogdanović! Kako je ovo trojka! Kako je ovo trojka! Bogdanović iz slačionice pogađa! Partizan ide na odbranu, krenuli su visoko, vidjeli ste kakav pas i kakav promašaj Janovića! I šta bi sad? Trojka Marića. Ovo smo već vidjeli ove sezone. Evo da se bacilo. Pazite šta je sad uradio Aleks Marić. Uputio loptu pre... Dao kap, što bi se reklo. Preko grba kose, left i onda kao kap. Traži Aleksandar Saša Đorđević da se to sve izvede onako kako je bilo u velikom finalu sa Juventusom. Dohvatio je loptu Aleksandar Saša Đorđević baš na ovoj poziciji, krenuo napred. Đofreza je bio pored njega, sećate se sigurno, 3 sekunde pre kraja. Sa desne strane sjajan, tačan skok šut Aleksandra Saše Đorđevića. Evo Saše Đorđevića, krenuo je da vidimo šta će uraditi, skok šut i trojka! To je to! To je bilo to! Svaka čast majstore, majstor trojki, majstor završnica, pokazao je to i večeras u Pioniru. Aleksandar Saša Đorđević, najatraktivniji, najoriginalniji potez večeras. Kako je Partizan 92. u Istanbulu postao šampion Evrope, pokazao je kakav je igrač Aleksandar Saša Đorđević. U trenutku kad sam šutno, ja sam znao da će da uđe i ono, sve je istorija.